uz prisustvo zamenika gradonačelnika grada Kruševca Vesne Lazareviću, kao i koji je svečano otvoren novoizgrađeni put u dužini od 1400 metara, ukupne vrednosti 13,5 miliona dinara. Grad Kruševac iz budžeta uložio 10 miliona i 200 hiljada dinara za 780 metara saobraćajnice u Kaoniku, a meštani iz sobstvenih sredstava 1 milion dinara za dodatnih 290 metara i 3 miliona dinara za 350 metara puta u zaseoku Aksentijevići. Radove je izvela građevinska firma Tehnogradnja. Prvo da kažem da uopšte nije iznenađujuće da se ovaj narod okupi u ovolikom broju. Velika je radost. Samo oni koji nikada nisu gazili makadam ili neke blatnjave puteve ne znaju da cene vrednost ove investicije koju je grad uložio, ali ne samo grad, ovde su se ugradili i ovi građani. Dužina je 1400 metara, kako je gospodin rekao, i to je u nekoliko pravaca. Grad je investirao, po tenderu smo odradili i planiraju svojim budžetom 780 metara saobraćajnice vrednosti 10 miliona i 200 hiljada dinara. Oni su bili jako inspirisani i inicirani i videvši kako to dobro ide, kako to dobro napreduje, skupili su sobstvena sredstva i uz pomoć grada su odradili u jednom drugom zaseoku, zaseoku Aksentijević, još 310 metara, vrednost 3 miliona dinara. Zatim su ovde još dodali nekih 290 metara dužnih, skoro milion dinara, tako da je sve ukupno oko 13,5 miliona dinara uloženo ove sezone za skoro mesec dana, nepunih mesec dana. Tehnogradnja je vrlo kvalitetno izvela sve ove radove po svim standardima zakona o izgradnji puteva, sa kvalitetnim tamponima, sa izgradnjom kanala i nekih betonskih elemenata gde je to bilo potrebno. Ovde je 4 metra širina saobraćajnice, debljina je 7 cm, ovi bitonoseći sloj ima da ih služi dosta dugo. Iza toga su krenuli da sređuju i prostor oko ambulante, grad je odobrio nekih 160 kvadrata, tako da su krenuli sa jednom zaštitnom zonom, jedan trotoarski deo sa kretanja sa glavne saobraćajnice i prema ambulanti su takođe ugradili jedan mini parking, ali imaju dosta uslova da naprave i nekih 300 kvadrata parkinga iza ambulante doma zdravlja, što ćemo im zdušno pomoći i vidim da sasvim zaslužuju. Iza toga su sami sopstvenim sredstvima tamponirali dva putna pravca, jedan u dužini od 600 metara, ovaj drugi u dužini od 500 metara. Naravno, pomogla je Tehnogradnja sa svojim mašinama i sa svojim grejderima da to rasplanira. Zadovoljstvo je veliko kad vidite i ovu decu, evo kako simbolično i otvara se put i vidim da su svi zadovoljni.